hadisa. Imam Nevevi, braćo, Imam Nevevi, šafijski učenjak, spominjali smo ga ovdje nebrojeno puta. 45 godina samo živio. Svi ste čuli za Rijadu Salihin, on napisao. Svi ste čuli za 40 Nevevinih hadisa, on napisao. Napisao je također djelo poznati, najčuveniji i trenutno najbolji komentar Muslimove zbirke hadisa koji se zove El Minhaj. El Međmu'u šerhul muhadzab u komparativnom fiku također on je napisao. Ulema je sjela i sračunala znači za 45 godina koliko je puno napisao dijela, on je braćo on je znači dnevno znao po desetine stranica da piše. Šta to znači danas kad mi gledamo? Ja sam ovdje spominjao primjer Musneda imama Ahmeda i kazali smo imate jedan tom knjige ove debljine otprilike. Imam Ahmed, rahimahullahu ta'ala, je napisao Musned koji je danas štampan, braćo, ni manje ni više 50 tomova. Ne može se rukama obuhvatiti. 50 tomova iz glave hadisa Allahov poslanika, čistih hadisa. Ja sad, evo, dajte mi 50 godina, ne mogu to prepisati. Evo, dajte mi sad olovku i gotov taj njegov Musned, svi hadisi ispred mojih očiju vokalizovani, ja ga ne mogu prepisati za to vremena. Zašto? Allah dželle ve ala mu podario bereket. 50 tomova. Hajde je to, braćo, samo napisao, hajde neko bi rekao, pa hajde u redu, čitav život podredio pisanju tog svog Musneda u redu. On je, braćo, napisao mnoga druga djela. Mnoga druga još djela napisao. Imam Ahmed ibn Hanbal, rahimahullahu ta'ala. Ovdje ću samo u kratkim crtama da nabrojim šta je sve Imam Nevevi za svojih 45 godina napisao. El Minhaj, Rijadu Salihin, Tehzibu al-Asma'i wal-Lugat, Minhaju Talibin, Tashihu Tanbih al-Azkar, Zikrovi, poznato djelo Imama Nevevi je prevedeno na bosanski jezik. Bustanu al-Arifin, Raudat Talibin, At-Tibyan fi adabi hamalati al-Qur'an. Braćo, ovo su sve djela koja su nezaobilazna djela u svojim oblastima. At-Tibyan u oblasti onih koji uče Kur'an, kako da se ponaša onaj koji čita Kur'an, koji uči Kur'an. Adabi ponašanja. Mi, braćo, danas ne znamo se ni ponašati. Zašto? Izgubili smo bereket u našem ponašanju. Čovjek dođe na predavanje i okrene leđa šejhu. U Medini, Meki, istjerali bi te napolje. Muhammed Muhtar Eš-Šenkiti, hafizahullahu ta'ala, jedan od najvećih danas učenjaka u fikhu, drži ders mjesečni u džamiji Allahu poslanika, alejhi selam, posle sabah namaza subotu. Jedna žena daleko u nekom ćošku harema medinskog je upalila usisivač da usisa poslanikovu džamiju. On je 15 minuta šutio, nije htio da započne ders. Čekao je da prestani. Malo je, nije puno se čulo. Nakon 15 minuta zatvorio je Muvatta od imama Malika, kaže, zapamtit ćete kad ću naredni put doći na predavanje. To se smatra nekulturom, braćo. Ali to je ulema, to je bereket u halkama znanja. Kod nas je normalno, čovjek dođe, sjedne, nasloni se na zid, okrene leđa, nekulturno, u toku dersa dobaciva, ismijava se, postavlja smiješna pitanja i tako dalje i tako dalje. U džamiji Allahu poslanika i Mekki učenici bi te istjerali. Ne bi ti dozvolili. Rekli bi ti si bezobrazan, ne zaslužuješ da ovdje tražiš znanje. To je, braćo, bereket znanja. To je bereket ponašanja kojeg mi ovdje, nažalost, uglavnom vidimo da nam fali. Znači, pojedini ljudi vidimo da nam toga fali. Dakle, nemamo bereketa. Zato ne možemo ni da pročitamo. Evo, vidite ova djela. Niko od nas za svog života ne može ni da pročita ova djela. Kamoli ti da ih prepiše. Dalje, Ad-Daqa'iq, Menarul Huda, Al-Maqasid, At-Taqribu, At-Tajsir, 40 Nawawiyya, Al-Fatawa, Al-Idah, Al-Irshad, Khulasatul Ahkam, Menaqib, i tako dalje, i tako dalje. 30, 40, 50 dijela. I svako od ovih dijela u prosjeku prelazi 10 tomova, braćo. El Međmu' ima oko 22 toma iz komparativnog fika u detalje. Bez kompjutera, bez šejh Googlea, Facebooka i tako dalje. Sad kad bi meni dao neko 50 godina da sva ova djela pročitam, ne bi mogao pročitati. A da uporedo normalno, da izvršavam svoje obaveze, da ideš u školu i tako da ne mogu pročitati. Zašto? Nema se generalno danas, nema se bereketa